Toliko o bezbjednosti, a u nastavku o Univerzitetu u Istočnom Sarajevu, koji posle višedecenijske, možemo reći, rovovske borbe za opstanak, danas stasava kao integrisana naučno-obrazovna institucija. Danas indeks ovdašnjeg univerziteta posjeduje 15.000 redovnih studenata, a znanja usavršava 760 postdiplomaca. Univerzitet u Istočnom Sarajevu, koji baštini tradiciju Sarajevskog, uspješno se uhvati u koštac sa zahtjevnim reformama na putu evropske akreditacije. Već 5 godina nastava se izvodi po bolonskom procesu, a u toku su i ništa manje važne promjene upravljačkog sistema. Univerzitet je organizovan u skladu, kako se to kaže, sa bolonskom deklaracijom i kao takav već 5 godina je uključen u Evropsku asocijaciju univerziteta. Prestojeća akreditacija prema evropskim standardima podrazumijeva primjenu utvrđenih standarda kvaliteta na kojima se veoma ozbiljno radi. U tom smislu izvršena je i reorganizacija menadžmenta univerziteta i fakulteta. Uspio je ovdašnji univerzitet postati stub razvoja Istočnog Sarajeva, ali i Srpske u cjelini. Afirmaciju ove visokoobrazovne institucije zdušno podržava i vlada Srpske, koja je u njegove razvojne kapacitete uložila više od 10 miliona maraka. Očito da sredstva koja su do sada uložena nisu dovoljna i u pogledu sredstava će se i dalje ulagati napori u skladu sa postojećim i budućim ekonomskim stanjem u Republici Srpskoj. Važnost i značaj univerziteta u Istočnom Sarajevu bez ustezanja ističu i članovi Banjalučke akademske zajednice. Univerzitetu koji u Republici Srpskoj ima posebnu vrijednost, vrijednost koju sigurno nema ni jedan univerzitet u Republici Srpskoj, i kao takav univerzitet sa posebnom vrijednošću treba da bude podržan posebnim programima i podržan od strane svih onih koji odlučuju o razvoju. Povodom dana i krsne slave univerziteta Svetog Ćirila i Metodija promovisana su i djela Goraždanske štamparije. Riječ je o 4 toma, fototipsko izdanje liturgije iz 1519. godine, psaltira sa posledovanjem iz 1512. molitvenika iz 1523. te monografije Goraždanske štamparije. Dodijeljene su i povelje o počasnom zvanju, a titule profesor emeritus pripale su akademicima Vojislavu Maksimoviću i Drenki Šećerov-Zečević te doktoru Slobodanu Milojkoviću.